Samo nekoliko centimetara od barke, susret za pamćenje. Jato od 7 dupina prije nekoliko dana plivalo je uz obitelj Krilanović. Nikša, Antonija i Nika i danas pregledavaju snimke neobičnog susreta. Pa super. Nikad ih nisam vidio tako izbliza, veliki su. Nisam ih uspio dodirnuti. Govorila sam im nešto, fru i ništa više. Nika jedva čeka ponovno isploviti. Nada se da će opet sresti dupine. A ja bi ga voljela dovesti doma i pomazi. I Ante ih je vidio. Na istom su području plivali uz njegovu barku. Tamo ispred otoka Supetra prema otoku Mrkanu. Sreli smo ih, vidjeli smo ih iz daleka, prišli smo s barkom, nisu se bojali. Izbrojali smo 3 komada, međutim mislim da ih je bilo više. Igra dupina uz zalazak sunca nevjerojatan je prizor, kaže Ante. Jedva čeka ponovni susret. Mislim da su tu prvenstveno zato što se pojavila plava sitna riba. Mislim da je to bila sarđela i da još uvijek ima tuda i mislim da sad isplovimo da bi ih našli tamo ispred otoka. Nika, Antonija i Nikša broje dane kad će ponovo naizat na otok Mrkan. Nadaju se da će ih putem opet pratiti jato dobrih dupina.